Već nekoliko godina Udruženje pčelara Pirotska dolina uspešno sarađuje sa preduzećem Apike iz Hani iz Belanovice. Jedan od zajedničkih poslova je izvoz meda u Italiju. Mi smo već sklopili nekoliko godina, već 7-8 godina kako se sarađujemo, znači, sa izvozom meda za Italiju. Proširujemo tržište na celoj Srbiji. Naša matična firma se nalazi u Bibijeni, jedno malo mesto kod Firence, Apikultura Casentinese. Ona je, znači, matična firma, firme Apike iz Hani koja se nalazi ovde u Srbiji. Ja sam njihov zastupnik ovde na teritoriji Srbije i poslujemo na celoj teritoriji Srbije, ali recimo glavni prioritet i najveća akcija se stavlja na bagremu med, jer je on, da kažemo, za Srbiju možda najbolji izvozni proizvod trenutno što se tiče pčelarstva. Sama količina, znači, koja meda ide za inostranstvo, za Evropsku uniju, ne samo sa strane moje firme, nego i drugi firme, znači, u Srbiji je negde otprilike oko 3.500 tona. Tako da Srbija, da prije ove godine, mi se nadamo čak i rekordnoj proizvodnji, tako da se mi nadamo da će ove godine Srbija sigurno prihodovati preko 15 miliona eura što se tiče pčelarstva i što se tiče meda. Ovih dana Dušan Mirić je boravi u Pirotu i radi uzorkovanje meda za izvoz. Svi koji zadovolje kvalitet dobijaju cenu 4,5 evra po kilogramu za bagremov med. Stvarno smo zadovoljni, cena je sad trenutno 4,5 evra, što stvarno mislim da je realna. Pa mislim da će da bude rekordna godina. Mi smo preprošle godine izvezli negde oko 30 tone, sad se nadamo preko 30 tone. Firma Apike iz Hani gleda u budućnost. U narednom periodu izdvojit će znatna podsticajna sredstva za pomoć mladim pčelarima da pokrenu svoju proizvodnju.